I onako teški odnosi Beograda i Zagreba sada su još zategnutiji. Dan nakon što je Hrvatska blokirala otvaranje poglavlja 26 u pregovorima Srbije i Evropske unije i nakon što je premijer Srbije Aleksandar Vučić demonstrativno napustio Brisel, iz Beograda oštre reakcije poručuju da im je dosta ponižavanja i da to više neće tolerisati. Vučić će se javnosti obratiti večeras u 18 časova. U Hrvatskoj se nadmeću ko će više da naškodi Srbiji ili da je uvrijedi, poručuje predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Veličaju se simboli pod kojima su u nezavisnoj državi Hrvatskoj ubijani Srbi, Romi i Jevreji. Predsjednica Hrvatske se izvinjava jer je djeci poklonila čokoladu proizvedenu u Srbiji. Vrhunac je ometanje puta Srbije ka Evropskoj uniji zbog neriješenih bilateralnih problema, rekao je Nikolić. Očekivali smo podršku i odobravanje svih zemalja članica Evropske unije, makar za one zahteve koji su bili jednaki za sve, kad već ne možemo očekivati za one koji stoje samo pred Srbijom i koji nisu bili deo kroz koji su prolazili ostali kandidati, danas članovi Evropske unije. Ako 27 zemalja nema primjedbi i zdušno podržava otvaranje nekog poglavlja, da li jedna njihova članica uistinu vredi ocjene preostalih 27? Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da u Hrvatskoj postoji antisrpska atmosfera i da je jadna Evropska unija u kojoj Hrvatska vodi glavnu riječ. Osim Hrvatske i Bugarska je u izvjesnom smislu bila rezervisana, rekao je Dačić, i dodao da je lako u Ustavu napisati kako u nekoj zemlji nema manjina, pa onda sa njima nemate problem. Srbija ima svoj put ka Evropskoj uniji, ali Srbija neće nikome dozvoliti da je ponižava, da je vrijeđa, a naročito da je uslovljava za svako otvaranje svakog poglavlja. Nisam krio nezadovoljstvo i razočaranje Srbije zbog ponašanja pojedinih zemalja članica, posebno Republike Hrvatske, ali pošto sam odgovoran čovjek i moj posao da brinem o budućnosti Srbije, a ne da se ponašam kako se ponašaju neki drugi u našem regionu. U Briselu je nakon odlaska delegacije predvođene premijerom Vučićem ostala jedino ministarka za evrointegracije Jadranka Joksimović, koja će prisustvovati razgovorima o sprovođenju u djelo sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju.